Brojevi novozaraženih u Kruševcu su u opadanju. Po rečima Dušana Todorovića iz Odeljenja za vanredne situacije, epidemiološka situacija je u stagnaciji. U prilog tome govore podaci da se na lečenju u COVID bolnici u Parunovcu nalazi 131 pacijent, dok je njih oko 30 na infektivnom odeljenju u opštoj bolnici Kruševac. I broj prvih pregleda je znatno manji u odnosu na prethodni period. Ipak, oprez mora da postoji. Poštovanje svih propisanih mera u cilju suzbijanja širenja koronavirusa, ali i imunizacija stanovništva. Što se tiče epidemiološke situacije, ona je tako da imamo stagnaciju, ne znači prestanak novoobolelih ili novoinficiranih, nego stagnaciju, da kažemo, tih novih prijava, i trenutno 131 lice se nalazi u COVID bolnici Univerzitetskog kliničkog centra Niš u Parunovcu, a oko 30 bolesnika ima na infekcijnom odeljenju opšte bolnice Kruševac. Tiče tih nekih prvih pregleda ili drugih pregleda, mnogo veći broj drugih pregleda, odnosno na prvi broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Kruševac, što je, da kažemo, dobra stvar u ovom momentu, a imamo skoro 34, to je preko 34.000 vakcinisanih jednom dozom, a preko 26.000 revakcinisanih sa obe doze, što je dobra stvar vezano za populaciju punoletnih građana grada Kruševca. Što se tiče same vakcinacije, očekuje se, to je stručno telo Komisije za zarazne bolesti i naše, da kažemo, srpske agencije za odobrenje lekova je preporučilo da će se moći vakcinom Pfizer vakcinisati i oni koji su mlađi od 18 godina, to je od 16 godina, i trudnice posle trećeg meseca graviditeta. Sama okupljanja su bila tokom ovih praznika i bila su, da kažemo, uglavnom na objektima koji su u privatnom vlasništvu, misle pre svega na vikendice i na isturena mesta, a imali smo i objekt, imali smo, da kažemo, neka okupljanja, ne znači opet prijavljanja okupljanja, to su spontano okupljanja koje su bile ispred određenih ugostiteljskih objekata u samom gradu. Do sada je na teritoriji grada vakcinisano 35% odrasle populacije. Vakcine Sinopharm, Pfizer i Sputnik V mogu se primiti bez zakazivanja na vakcinalnim punktovima u hali sportova od 8 do 20 časova. Od danas je nastavljena i vakcinacija stanovništva na 25 vakcinalnih punktova u ambulantama i na seoskom području.